Osečina je prestonica suve šljive. U njoj raste i rađa preko milion stabala šljive. U čast ove voćke od 29. augusta do 1. septembra biće održan 14. sajam šljiva u organizaciji Turističke organizacije opštine Osečina i uz podršku lokalne samouprave. Sajam koji se organizuje od 2006. godine okupiće više od 200 izlagača, poljoprivrednika i privrednika, među kojima će biti i brojni gosti iz zemalja u okruženju. Sajam je mjesto gdje mi pokazujemo šta se sve radi sa šljivom, ali ne samo taj proizvod koji je kao finalni, nego i na samom sajmu ljudi mogu da vide kako se to peče rakija, kako se to suši šljiva, kako se kuva pekmez i sve to da gledaju svojim očima i da probaju bukvalno dok se to sve to radi. Pekmez od šljiva, šljivin kolač, karaban, šljivovica samo su neki od prirodnih domaćih proizvoda dobijenih od šljive koja rađa u zapadnoj Srbiji. Organizatori ove privredno-turističke i kulturno-zabavne manifestacije koja promoviše plavo blago najavljuju stručna predavanja, degustacije, kao i razna takmičenja, odnosno ocenjivanja žestokih alkoholnih pića i drugih proizvoda od šljiva. A da je sajam šljiva u Osečini manifestacija sa ozbiljnim programom za sve generacije, potvrđuju i brojni najavljeni sadržaji. Maskembal za decu. Tu je jedan veliki defile koji će u subotu popodne biti ulicama Osečine, gdje će kostimirani učesnici pokazati svu lepotu onoga što Osečina i šljiva mogu da nude. Na čelu tog defilea jaše kraljica voća i tu se pravi jedna prava karnevalska atmosfera i to zaista bude zanimljivo i ljudima sa strane. Sa druge strane, za petak je planiran koncert Atomskog skloništa, u subotu koncert Tropico Benda. Kažu da šljiva koja raste u Osečini ima neponovljivu aromu. Ne propustite da to proverite već sljedećeg vikenda na 14. sajmu šljive u Osečini.